U odnosu na ljeto 2020. godine avionski saobraćaj ovog ljeta je u naglom porastu u cijelom svijetu, a to su osjetili i naši aerodromi. Aerodrom Tuzla je u julu ove godine imao 45.983 putnika, što je 68% u odnosu na rekordni juli 2019. S međunarodnog aerodroma u Tuzli putnici mogu letjeti na 15 destinacija u 6 evropskih zemalja, a s decembrom taj broj će biti povećan shodno uspostavljanju novih linija. Upravo o tome više razgovaramo u nastavku otvorenog programa Radio Tuzle, a na telefonskoj vezi je Emir Zenunović, zamjenik VD direktora. Dobar vam dan. Dobar dan, želim vama i vašim gledalcima. Magla je bila jutros, da li to, gospodine Zenunoviću, je uticalo na uzlijetanje aviona? Ovako, po informacijama od našeg operativnog centra koji smo dobili, jutro smo imali dva polijetanja, pri čemu je bilo kašnjenje. Od prvog leta 2 sata, drugog leta po 20 minuta. Kašnjenje je također, znači, zbog magle i drugih operativnih razloga. Sve je to iz bezbjednostnih razloga, stoga vrijedilo je malo sačekati. Tu, nažalost, ne pomažu nam ni prilazna svjetla, ni ništa. To je odluka pilota na kakvoj vidljivosti će on poletit, ali evo pozitivna stvar što bi se nadovezao na ovo je da smo već pri kraju pregovora sa prilaznim svjetlima, sa našom općinom Živinice, tako da očekujem i rješavanje tog problema već naredne sedmice. Da, dobili ste vi obećanja od vlade Federacije Bosne i Hercegovine, vlade Tuzlanskog kantona, da će pomoći međunarodnom aerodromu Tuzla, iako su vas izostavili zakona koji garantira subvencije privatnim preduzećima. Da, mi imamo izuzetnu pomoć i podršku vlade i dobru saradnju, tako da su nam obećali da će do kraja godine nam izvršiti neku branšu transakciju u novčanoj pomoći. Mislila sam vas kasnije pitati, ali evo kada ste spomenuli pristupna svjetla, dugo su ovi radovi u toku, nekako su obećanja trajala, dakle zvanično možemo reći da će ove godine biti završena. Evo, taj problem teče tačnije od 2015. godine kad smo imali problem sa imovinsko-pravnim odnosima sa vlasnicima zemljišta koji posjeduju ovdje u blizini aerodroma. Tako da smo već to priveli kraju, u narednoj sedmici imamo pregovore sa opštinom, tako da otprilike ja mislim da će taj projekat biti završen, da dobijemo odobrenje za postavljanje završenih tih svjetala koji su potrebni za prilaz aviona. Možemo reći da je ljetna turistička sezona na izmaku. Kako biste je ocijenili? Ovako, što se tiče u odnosu na prošlu godinu, dosta bolja situacija je, samo za ljetnu sezonu sada imamo mjesečno po 10.000 više putnika u odnosu na prošlu godinu. Da li ste uveli neke nove linije za određene destinacije? Ovako, mi smo imali posjetu prije 2 sedmice direktora glavnog Wizz Aira Varadija, koji je najavio da će biti otvorenje dodatnih linija, što je potvrdio njegov menadžer koji je došao ovdje i s njim u dogovoru smo od decembra otvaramo 2 nove linije. To su Milano i Nürnberg. Tačnije od 13. decembra počinju te linije. Da, a kada je riječ o ovoj sezoni, nekako korona je bila u nekom malom, blagom zatišju, da li su bile i da li je veći broj linija bio od juna recimo? Od juna ove godine? Da. Imamo puni kapacitet linija, tako da ovu ljetnu sezonu smo imali baš puno putnika u gotovo poređujući sa 2019. godinom. Malo bilo zastoja u junu, kad je bilo još od Njemačke i drugih zemalja traženje garantnog pisma, dozvole granične policije Njemačke, međutim oni su već u julu ukinuli, bio dovoljan samo test za koronu ili primljena vakcina da bi putnici mogli putovati. Tako da su im dosta olakšali i s time je se odmah povećao toj put. Koliko je poznate, u najavi sam ja i rekla, avioni su letjeli na 15 destinacija u 6 evropskih zemalja. Jeste, znači imamo 16 linija, od tih 16 imamo jednu čarter liniju za Antaliju koja se obraća 2 puta sedmično, utorkom i petkom, i ovi standardni, znači 15 linija koji se obraća u 6 zemalja. Kada je riječ o pandemiji, spomenuli smo i ona je itekako uticala na poslovanje međunarodnog aerodroma u Tuzli. Pa jeste, mi smo imali prošlu godinu kada aerodrom nije radio 2 mjeseca nikako, nismo imali putnika, nismo imali saobraćaja nikako.
ali evo pokušavamo da iznađemo rješenje, da nadostanimo ta dva mjeseca što nismo radili. Dosta nam se unazadilo, ali sve u svemu mislimo da ćemo izaći na kraj s ovim i da će u prestanku ove pandemije da ćemo ići ka boljim danima. Da li ste i vi morali otpuštati neke radnike ili ste ih uspjeli zadržati? Nije bilo otpuštanja radnika uopšte. Onaj broj nije bilo ni primanja, mada nama treba dosta još radnika da bi potpunili sve zahtjeve. Međutim, evo, ovu sezonu već završavamo sa redovnim, nemam nikakvih problema. I na aerodromu se redovno provode mjere zaštite koje su naložili nadležni kada je riječ o suzbijanju pandemije koronavirusa. Da, mi imamo mjere koje su naložili nadležni, a imamo mjere koje nam nalaže i vizir koje moramo sprovoditi. Tako da, što se tiče mjerenja temperature i rađenja testova, mi imamo ovdje što antigenske testove, za PCR testove, znači sve upotpunjeno za siguran let putnika. Šta svaki putnik prije nego što dođe na aerodrom mora da zna šta ga čeka na aerodromu? Ili šta mora ponijeti sad da ne bi bio vraćen? Sam putnik pri kupovini karte upoznati sa procedurama letenja, šta smije ponijeti, šta smije unijeti u avion. Što se tiče same korone, znači pri dolasku samom imamo, mora se izvršiti testiranje ili da dođe sa potvrdom da izvrši vakcinaciju. S obzirom da je turistička sezona na izmaku, da li će se možda neke aviolinije ukinuti? Pa evo, još nemam informaciju od viza, dobili smo raspored od vizira za mjesec septembar gdje samo smanjuje broj linija, znači u sad 3 na 2 linije sedmično, a trenutno još nema ukidanja nikakvih destinacija. Kada riječ o cijenama karti, da li su one na istom? Pa vizir diriguje cijene karata, tako cijene karata idu od 10 eura do 200 eura, sve zavisi od popunjenosti zrakoplova. O radovima na aerodromu, ako bismo nešto prioritetno izdvojili da treba uraditi, osim pristupnih svjetala? Pa evo ovako, mi imamo nekoliko projekata i započetih koji treba i sad započeti. Ono što bi ja izdvojio je da smo evo u pregovorima i čekamo saglasnost od Federalnog ministarstva za prostorno uređenje da počnemo izgradnju trećeg gejta. To nam je uslov da dovezemo sebi treći bazni avion Vizero, tako da tu nam dolazi još destinacija, dodatno neki 5-6. Hvala vam na ovim informacijama i puno uspjeha u radu. Hvala vama puno i hvala što ste pozvali.